Idemo na EPP, a onda prelistavamo zajedno štampu. Dobrodošli nazad u jutarnji program. Nešto malo nakon 7:30 pratimo još jednom najvažnija izdanja, odnosno najvažnije naslove koje su jutros osvanulo najvažnijim u izdanju, odnosno u štampanim i elektronskim medijima. Gledamo jutros prvo BN portal da vidimo i čujemo koje su to najvažnije teme zabeležene za ovaj dan. Mađarski projekti u Srpskoj ostali su samo na obećanjima. Detalje i odgovor pogledat ćemo kroz nekoliko trenutaka. Tu je naslovna strana, jednačina sa 16 nepoznatih hoće formirati svi naslovi u Glasu Srpske. Da vidimo i da još jednom prokomentarišemo šta se to nalazi na dnevnom listu nezavisnih novina. Vidimo koje su sledeće teme u oslobođenju, domaći iskorak ka Evropskoj uniji, iz Banja Luke poruka da političarima veruju. Da vidimo šta kažu i Večernje novo, društvene teme. Da vidimo šta kaže i Blic. Tuča u Skupštini pokrenulo tračevo izdaje, imali krtica u opoziciju, bavi Blic. Da vidimo šta kažu i ostale teme. Politika je na redu, bratstvo s afričkim narodima nije prestalo. Aleksandar Vučić, najvažnije teme u politici. Da vidimo šta kaže i Informer, monstruozno zločin u Ivanjici, majka cuclom ubila bebu. Ovu temu, odnosno ovu vest juče Dejan Milojevića prenosi Informer. Da vidimo šta kaže i Kurir, drama u Zemunu kao na filmu, svedoci o napadu na poznatu. Da vidimo šta kaže Region, vesti prenose sledeće teme, dakle na naslovnoj strani kojim se jutros bave vesti. Da vidimo galerij TSC-a sutra u Švajcarskoj igri četvrti, a možda i ključni meč u Ligi konferencije, dakle još uvek nije završena ni Liga konferencije, pratimo i Ligu šampiona pa saznajemo detalje u nekim novim izdanjima. Idemo na muzičku numeru, onda se vraćamo u studiju jutarnjeg programa, razgovaramo o komunalno-stambenim pitanjima, imamo gost u studiju. Budite uz BN. U sljedećih nekoliko minuta za temu jutra rezervisan je razgovor koji se odnosi na stambeno-komunalna pitanja u Bijeljini, a istupa ispred ove teme gospodin Bogdan. Na samom početku da pozdravimo sve one koji su, odnosno ona preduzeća koja su uključena u ove poslove i oni sa kojima sarađujete i dajete rezultate. I tačno iznose koliko šta košta. Htjela sam da vama malo prepustim. Eto, pomenuli ste gradske saobraćajnice, lokalne i nekategorisane puteve. Intervenišemo, to jest nije nas... Šta je naša obaveza, nas kao građana? Dakle, građani da li su dužni da čiste, da učestvuju? Dakle, šta su naše obaveze, prosto rečeno? Hvala vam puno što ste bili gosti jutarnjeg programa, pa eto vidimo se sljedećom prilikom.